23. kolu Omladinske lige Srbije fudbaleri Partizana odigrali su nerešeno u gostima sa ekipom Grafičara 1-1. Domaćini su u prvom poluvremenu igrali defanzivno i pretili samo iz kontranapada, a tako su došli do vođstva u 40. minutu golom Toškovića. Izabranici Nenada Brnovića igrali su još ofanzivnije u drugom poluvremenu, te su se u prilikama našli Petković i Vranić, ali nisu uspjeli da zatresu mrežu domaćina. Nakon odlično izvedenog slobodnog udarca, crno-beli su izjednačili 85. minutu golom Ikanovića, te se ovaj susret završio podelom bodova.